Na sednici Gradske skupštine usvojen je izveštaj Centra za socijalni rad u Pirotu sa podacima iz oblasti socijalne zaštite, usluga i potreba korisnika, kaže direktorka centra Marija Vasić. Povećan je broj predmeta u oblasti porodično-pravne zaštite, a sada je 50 prijava za porodično nasilje više nego u istom periodu prošle godine. O ovoj temi je neophodno govoriti svakodnevno, kaže Vasićeva, dodajući da se razmišlja i o preventivnim aktivnostima. Što se tiče ostalog dela porodično-pravne zaštite, neznatno imamo povećanja i što se tiče u delu zaštite dece bez roditeljskog staranja i što se tiče ostalih kategorija. A što se tiče finansijske pomoći i podrške, tu je neznatan porast i on broj korisnika varira, znači u zavisnosti od perioda godišnjeg, tako da tu se povremeno javljaju periodično, kažem, se javljaju tip povećan broj korisnika u odnosu, na primjer, na prethodne mesece, odnosno mesece iste u prethodnim godinama. Broj porodica korisnika novčane socijalne pomoći u protekloj godini je išao od 1030 porodica do 1130 porodica koje su koristile ovo pravo. U odnosu na prošlu godinu povećan je i broj korisnika za isplatu jednokratne novčane pomoći. To su ona davanja koje, kažem, porodica kada se nađe u stanju socijalne potrebe ima mogućnost da dobije jednokratnu pomoć i to je ona pomoć koja se daje prema odluci, znači o proširenim vidovima socijalne zaštite, koja se daje porodicama, kažem, koje su u trenutnom stanju socijalne potrebe da prevaziđu određene probleme i uglavnom su to sredstva koja su davana za zdravstvenu zaštitu, ovo što ste vi pomenuli, znači za ogrev staračkim, samačkim domaćinstvima, za zadovoljenje osnovnih životnih potreba, kao i znači za opremanje dece za polazak u školu i, kažem, za one potrebe za koje porodica trenutno nije mogla da te potrebe zadovolji na adekvatan način. Oko 150 korisnika Centra za socijalni rad iz Pirota smešteno je u nekoj od institucija socijalne zaštite, odnosno u domove za starije. Vasićeva ističe da je u jeku epidemije saradnja sa svim domovima u kojima su bili smešteni korisnici bila odlična, a sami korisnici u potpunosti zaštićeni.